Narodna skupština Srbije posle celodnevne rasprave u kojoj je učestvovalo oko 30 poslanika usvojila je zakon o budžetu Republike za ovu godinu. 108 poslanika bilo je za, 58 protiv, 3 uzdržana. Ministar finansija magistar Slavoljub Stanić obrazložio je budžet za ovu godinu i najavio, s obzirom na inflaciju, njegov rebalans već u junu. Sam budžet, kao što ste vidjeli, predložen je u obimu koji iznosi 59.207 milijardi dinara i on je najvećim delom pokriven, 90% je praktično pokriven izvornim prihodom. 10% predviđeno je prvi put da se koristi zaduženje kod Narodne banke Jugoslavije, odnosno da se koristi primarna emisija, to je faktički deficit koji smo morali iskazati. Mi smo i ranije kad smo razgovarali o porezima, govorili da nećemo i nemamo prostora, ne da nećemo, nego da nemamo prostora za dodatna opterećenja ni sektora privrede, ni sektora stanovništva i da u tom smislu je pokušano da se iskažu realni prihodi, a da se iskaže deficit, jer bilo bi pogrešno da neke fiktivne prihode projektujemo, a da kasnije dođemo u situaciju da ih ne možemo ostvariti. Sam nacrt zakona je zasnovan na ustavnim rešenjima i propisima o uređivanja prava i dužnosti funkcija Republike za koja se sredstva obezbeđuju u njenom budžetu. Predložena je i raspodela sredstava za finansiranje rada pokrajina u iznosu od 200,9 milijardi i za finansiranje rada opština u iznosu od 124 milijarde. Za finansiranje rada državnih i pravosudnih organa, to je takozvana klasična budžetska potrošnja, predložena su sredstva u ukupnom iznosu od 18.759 milijardi, što predstavlja 32% budžeta. Tu je značajno imati u vidu da se samo na zarade zaposlenih u ovom iznosu odnosi 13.507 milijardi ili 22,5% obima budžeta. Materijalni troškovi su 1.900 milijardi, a posebne namene su 3.200 milijardi. Deo prihoda od 29.100 milijardi namenjen je, raspoređen je za finansiranje rashoda posebnih računa Republike, to su oni bivši fondovi društvenih delatnosti, to su u stvari obrazovanje, nauka, kultura i moram reći da su i tu sredstva za zarade zaposlenih planirana na istim parametrima kao i za zaposlene u pravosudnim i državnim organima. Inače, tu je u ukupnim rashodima budžeta ova sredstva iznose oko 49%. Sredstva za, da kažem, uslovno društvene delatnosti. U raspravi poslanička mišljenja bila su podeljena. Poslanici Srpske radikalne stranke zahtevali su da se predlog budžeta ne prihvati. Šef poslaničke grupe radikala Tomislav Nikolić izneo je suštinske primedbe. Da se iz budžeta ne finansiraju izuzetne penzije, političke organizacije, razna udruženja, penzije i dodaci za partizanske spomenice. Uglavnom, svi oni koji su se jednom našli na teretu budžeta ostaju u rashodnim stavkama sve dok su im živi potomci. Znači ili večito ili do promene vlasti. I za poslanike Demokratske stranke predlog budžeta bio je neprihvatljiv. Demokrate su izračunale da on iznosi 3 milijarde maraka ili 10 miliona maraka dnevno, da je projektovan samo na osnovu potrošnje, a ne na osnovu stvaranja nove vrednosti. Zoran Đinđić je predložio da vlada pripremi novi predlog budžeta primeren sadašnjoj situaciji. Ovde nedostaje elementarna stvar, a to je svest o važnosti budžeta za politiku jedne države, svest o finansijskoj disciplini, u svakom pogledu finansijskoj disciplini, u pogledu mišljenja, u pogledu pristupa, dakle, kako vlada pristupa problemu donošenja budžeta. Svest o projekcijama na kojima taj budžet počiva, što je također deo neke discipline, metodologije i konačno disciplina u realizovanju svega toga. Većina poslanika, i to uglavnom iz redova poslaničkog kluba Socijalističke partije Srbije, iako uz mnoštvo primjedbi,
zalagalo se za usvajanje predloženog nacrta zakona o republičkom budžetu, obrazlažući to pre svega neminovnošću stvaranja uslova za funkcionisanje države. Da bi ova država normalno funkcionisala ili bar približno tome, parlament mora da odobri, prihvati, donese budžet. Sasvim je logično da se u ovoj hiperinflaciji već sutra mora raditi na rebalansu budžeta. To nije nikakva mudrost. Jednostavno nalazimo se u takvoj situaciji i nemojmo da je sami još više otežavamo. Barem dok se ne skine ovaj embargo, takozvane nepravedne i nezaslužene sankcije protiv čitavog srpskog naroda i građana Srbije. Treba nam dosta strpljenja, tolerancije, sloge, da se održimo i da ne pokleknemo, ali ne samo mi ovde u Srbiji, nego i oni Srbi van Srbije, o kojima je ovde bilo već reči. Prema tome, ja se zalažem zaista da ona stavka za Srbe van Srbije bude veća, ali neka bude veća po rebalansu ako sada to ne može. Moje uže područje je kultura, takozvane društvene delatnosti. Neko se dotače visine sredstava za Ministarstvo informacija s pravom. Odbor za kulturu i informisanje imao je to u vidu i predložio je povećanje 3 puta tu poziciju, odnosno 3 pozicije 244, 45 i 46. Zašto? Da biste dobili na kraju informativni propagandni rat protiv naših neprijatelja. Postoje samo 2 načina. Ili da imate prijatelje u velikim svetskim redakcijama i TV stanicama, ili da ih kupite za novac. Mi to treba da učimo od naših katoličkih, odnosno od naših bivših drugova iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i dole sa Kosova. Katolički šiptarski lobi to radi sjajno. Pokušajte da recimo u Sky Newsu platite $10.000 jedan članak afirmativan o Srbiji. Katolički šiptarski lobi će ponuditi $50.000 da se taj članak ne objavi. Kako će naše Ministarstvo informacije da vodi bitku sa takvim jednim lobijem, sa ovakvim sredstvima? Ali, rekao sam na početku, verujem da će po rebalansu Vlada i Ministarstvo nadležno imati to u vidu. Na kraju gotovo celodnevne debate poslanicima se obratio Dragan Jovanović, potpredsjednik Republičke vlade, rekavši da su uslovi kako za proizvodnju, tako i za kreiranje godišnjeg budžeta neizvesni, pa je stoga gotovo nemoguće planirati na duži rok. Mogu samo da kažem da veoma različite ekonomska polazišta smo i finansijska imali mi u našoj vladi, u crnogorskoj vladi, u saveznoj vladi. Prema tome, sve je neizvesno i nije moguće precizno planirati. Drugo što ću vam reći, to je da imam i više primjedbi na konstrukciju budžeta nego što i vi sami što ste izrekli danas. Uočili smo vrlo brzo i na vladi smo raspravljali gde su slabe tačke i budžeta, a to znači u krajnjoj liniji i funkcionisanja države. Zaključili smo, i to će biti predmet rada u vladi, da se preispita stepen centralizacije, odnosno decentralizacije vlasti. Znači, nivoji odlučivanja, nivoji raspolaganja sredstvima i zadovoljavanja određenih potreba. Biće predmet interesa i analize i država kao vlast, i država kao društvena služba, i država u najširem smislu kao organizacija. Prema tome, sve to utiče na raspored budžeta, a posebno na niz primjedbi koji ste vi dali sa stanovišta preraspodele prihoda da bi se određene društvene potrebe i potrebe građana finansirale. To je jedna slaba tačka koja ne funkcioniše potpuno i zavisi od vremena i mogućnosti. Vlada će odmah stupiti na posao i preispitati će to. Posebno aspekt država kao vlasnik, kao akcionar i deoničar, i država kao privrednik, odnosno kao investitor kroz svoj budžet kao osnovni instrument. Prema tome, to je jedna krupna stvar koja će morati u krajnjoj liniji da da odgovor na niz vaših primjedbi na rashode budžeta. Velika je teškoća bila prihodnu stranu.